Predsjednik Aleksandar Vučić sastao se u Beogradu sa predsjedavajućim spoljnopolitičkog odbora i izvestiocem Evropskog parlamenta za Srbiju Davidom McAllisterom. Sastanku je prisustvovao i šef delegacije Evropske unije u Srbiji Sam Fabrici, a sa McAllisterom je na sastanku bila i delegacija spoljnopolitičkog odbora Evropskog parlamenta. Tema razgovora bio je i problem u dijalogu između Beograda i Prištine, uz saglasnost predsjednika Vučića i predsjedavajućeg McAllistera da je neophodno ponovno uspostavljanje pozitivnog okruženja kako bi bili stvoreni uslovi za nastavak dijaloga. Predsjednik Vučić je naglasio da očekuje da međunarodna zajednica ne ćuti na činjenicu da Albanci nisu proveli ni jednu tačku briselskog sporazuma. Vučić je rekao da su Albanci uveli anticivilizacijske takse na robu iz Srbije, ponovo istakavši stav Srbije da će tek kada to bude ispunjeno biti stvoreni uslovi za nastavak dijaloga.